Činjenica da prijedlog zakona o izmjenama Zakona o sudu Bosne i Hercegovine kojim bi se omogućilo prisustvo međunarodnih sudija i nakon 2009. godine nije usvojen ni od jednog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine prošle sedmice, nije iznenađujuća. Nama koji smo inicirali izmjenu ovog zakona još prošle godine i koji pratimo cijelu situaciju vezanu za postupak upućivanja prijedloga zakona u parlamentarnu proceduru, ovakvo ponašanje članova parlamenta bilo je za očekivati. Naime, od samog početka sve je ukazivalo da su odgovorne institucije u proceduru usvajanju zakona ušle nevoljko i prekasno i da se nije pokazala ozbiljnost u namjeri da se ovaj proces okonča usvajanjem zakona i produženjem mandata stranim sudijama. Pod ovim naročito podrazumijevam neopravdano kašnjenje Ministarstva pravde u pokretanju formalne procedure za usvajanje zakona i kašnjenje u prosljeđivanju nacrta na usvajanje. Odgovorne strukture su uopšte pokazale jedan nemaran odnos prema ovako značajnom pitanju. Međutim, iako je ovakav rezultat bio zaočekivan, ne mogu da ne iskažem u ime suda Bosne i Hercegovine veliko razočarenje ovakvim ishodom. Ja razumijem da u parlamentu postoje različiti stavovi oko principa ovog zakona. Nedopustivo je da postupak vođen na način da se u parlamentarnu proceduru nije razvila potrebna diskusija s ciljem usklađivanja različitih stajališta, a pritom nije ostavljeno dovoljno vremena da se u budućnosti može očekivati da do ove diskusije i u usklađivanju uopće dođe. Također smatram da je nedopustivo da članovi parlamenta nisu uzeli u obzir stavove i mišljenja struke, odnosno da su u potpunosti zanemarili činjenicu da je produženje mandata stranim sudijama podržala i opća sjednica suda Bosne i Hercegovine još prošle godine, da su izričitu podršku dali i predsjednik Haškog tribunala i tužilac Haškog tribunala. Također ovu inicijativu su podržale sve međunarodne organizacije prisutne u Bosni i Hercegovini, a razlozi za potrebu produženja mandata su istakli i u mnogim ekspertnim izvještajima institucije koje se bave radom suda Bosne i Hercegovine. Ja sam više puta obrazložila potrebu da se produži pristup međunarodnim sudijama i pritom naglašavala da se učešće međunarodnih sudija postepeno izmijeni i prilagodi potrebama suda Bosne i Hercegovine, a u skladu sa već izrađenom praksom i razvijenim standardima u suđenju i potrebom da se ova praksa i dalje unaprijedi. Pored ovoga, prisustvo međunarodnih sudija i podrška međunarodne zajednice sudu je od krucijalnog značaja za nastavak efikasnog rada suda Bosne i Hercegovine. Odgovorno tvrdim da će onemogućavanjem nastavka pružanja međunarodne podrške sudu Bosne i Hercegovine na jednoj strani i istovremenim uskraćivanjem odgovarajuće podrške od strane države na drugoj strani doći do velikog zaostatka u radu suda Bosne i Hercegovine. Svojim činom parlament je onemogućio da se proces tranzicije sprovede do kraja jer država nije u potpunosti preuzela odgovornost za ono što je kroz međunarodnu podršku sudu već bilo obezbijeđeno. Već sada, u ovom momentu, sudu nedostaje 6 sudija u krivičnom odjeljenju, a kao posljedicu neproduženja mandata međunarodnim sudijama možemo očekivati da će sudijski kapaciteti u 2010. godini biti skraćeni skoro za 20%. Sud će ostati na ovaj način i bez stručnog osoblja i smanjit će se aktivnosti vezane za pitanja podrške svjedocima i za rad sa širom zajednicom, uključujući i rad na unapređenju standarda odbrane. Jednostavno, odgovorna država nije smjela dozvoliti da se odrekne ovako sveobuhvatne podrške, a da pritome na vrijeme nije obezbijedila zamjenu, odnosno istu takvu podršku iz svojih vlastitih izvora. I to u momentu kada ne samo javnost očekuje velike rezultate na polju vladavine prava, već i kada je i sama država usvojila brojne strategije koje je obavezuju na borbu sa svim oblicima kriminala. Nažalost, ovakvim postupcima ja ne vidim kako će se to postići. Nadam se da će se ipak usvojiti neko rješenje koje će omogućiti kontinuirani rad suda sa istim kapacitetom. Koristim se ovom prilikom
da pozovem međunarodnu zajednicu i visokog predstavnika da poduzme adekvatne korake da sud u Bosni i Hercegovine, ali i tužilaštvu svojim odlukama omogući nesmetan rad u budućnosti, da obezbedi vladavinu prava, da omogući da prekinemo nekažnjivost kako u ratnim zločinima, tako i svim oblicima kriminala.